Preliminarne liste iz Prijedora su dostavljene na vrijeme, poručuje iz lokalnog odjeljenja za boračko-invalidsku zaštitu, dodavši da je vjerovatno došlo do nekih tehničkih problema u samom ministarstvu, te da je taj problem sad riješen. Rok za liste bio je 20. februar, a one iz Prijedora ministarstvu su dostavljene 18. kažu iz nadležnog odjeljenja. Moram da kažem da je vjerovatno došlo do nenamjernog previda u ministarstvu i da su oni odmah sutradan objavili da je otišla nepotpuna lista, što nije tačno. Mislim, u toj Excelovoj tabeli je više onih listova, šitova. Da kažemo gdje su posebno data imena i prezimena ljudi koji ispunjavaju uslove porodica poginulih ratnih vojnih invalida za dvije kategorije, one dvije kolone što sam sad govorio, znači za neporodna novčana sredstva i za stambeno zbrinjavanje. Na konkurs je pristiglo 393 prijave, a uslove za novčanu pomoć ispunilo je njih 187, a za stambeno zbrinjavanje 11. Pravilnik koji je izradila vlada je jasno preciziran, a komisija je vršila provjere na terenu, što nije bio lak posao, dodaje Kolar. Iz Prijedorske boračke organizacije rekli su da je u ovom gradu dosta urađeno na rješavanju stambenog pitanja boračkih kategorija, iako još uvijek ima otvorenih pitanja. Kao čovjek koji je u toj problematici već 20 godina sam zadovoljan sa stambenim rješavanjima u ovom gradu, ali ću biti potpuno zadovoljan kada i posljednje dijete poginulog borca bude stambeno riješeno, kao i ratni vojni invalid do četvrte kategorije. Ministar Milunović ranije je naveo da su prema posebnom programu stambeno zbrinuti svi demobilisani borci, ratni vojni invalidi koji su ispunjavali uslove na listama, ali je vlada na inicijativu nevladinih organizacija i pojedinaca koji su smatrali da su propušteni u procesu raspisala novi javni poziv. Javni poziv je otvoren 2019. godine, a obnovljen je 2020. godine, opet na zahtjeve i nevladinih organizacija i pojedinaca, i po tim pozivima ukupno se prijavilo 4362 lica za stambeno zbrinjavanje, od čega 2963 aplicirali su za nepovratna novčana sredstva, a 1345 za stambene jedinice. Iznos za nepovratna novčana sredstva je preko milijun maraka, što se tiče stambenih jedinica bit će ih potrebno 11, a resorno ministarstvo će odrediti da li će se graditi novi stanovi ili će biti dodijeljeni iz postojećih kapaciteta, rečeno je u Gradskom odjeljenju za boračko-invalidsku zaštitu.